Protivnik futbalskog kluba Sloboda u sutrašnjoj prvoj finalnoj utakmici Kupa Bosne i Hercegovine je Bijeljinski radnik, ekipa koja je ove sezone jedna od najprijatnijih iznenađenja BH futbala. U Ligi je Sloboda dva puta slavila protiv Bijeljinaca pobjedama 1-0, tako da među timovima nema tajni. Crveno-Crni će prvu utakmicu Kupa dočekati bez tri standardna prvotimca. Mladen Veselinović i Elvis Sarić imaju po tri žuta kartona, a Haris Mehmedagić će zbog povrede ranije završiti sezonu i više neće biti u kombinacijama za mečeve. Mi želimo uspješnu sezonu napraviti još uspješniju. Mislim da smo imali najteži put do finala, ali to moramo potvrti i ove dvije utakmice. Sigurno da je radnik kvalitetna ekipa, da oni žele da osvoje trofej, Sloboda ima taj nekakav negativan skor tih finala. Ja se nadam da ćemo mi biti generacija koja ćemo to prekinuti i ući u istoriju Fosko kluba Slobode i obradovat navijače. Po ekipu radnika opasnost će sigurno predstavljati sjajna forma naše kapitena Zajka Zebe. To je tek prvo polovrijeme, očekujem dobru igru i ovaj... da, da, da pobjedimo. Sigurno će biti teško radnike, ovaj... odmaro se koliko već je ovaj. Dvije, tri sedmice odmaralo se ekipu za ovu sutrašnju utakmicu, ali to nas ne interesuje, bitno je ovaj, u kakvom ćemo mi biti elementu. Husrev Musemić i Zajko Zeba iskoristili su ovu priliku i pozvali sve navijače i simpatizere Futbalskog kluba Sloboda da bodrenjem sa tribina daju podršku crveno-crnim u ovoj važnoj utakmici. Ukoliko ne budete u mogućnosti u srijedu 11. maja biti na stadionu Tušanj, preporučujemo vam da o 19 sati 30 minuta budete u se Slon Radija i pratite direktan prenos utakmice. Također, u četvrtak 12. maja budite uz televizijsko izdanje emisije Sport Plus u 18 sati i 50 minuta i pogledajte opširniji izvještaj sa prve finalne utakmice Kupa Bosne i Hercegovine.